Dani planinara Srbije biće održani u Braničevskom okrugu od 16. do 18. juna. Očekuje se da će centralna godišnja manifestacija u selu Ždrelo na samom ulasku u Gornjačku klisuru okupiti nekoliko hiljada učesnika iz Srbije i regiona. Ovogodišnji domaćini uz Planinarski savez Srbije su Planinarski klub Vukan iz Požarevca i Planinarsko društvo Gornjak iz Petrovca na Mlavi. Zamisao organizatora je da čitav događaj bude u planinarskom retro stilu, a učesnici koji budu najbolje obučeni bit će posebno nagrađeni. Svečano otvaranje zakazano je za subotu 17. jun, nakon čega će uslediti start državnog prvenstva u planinarskoj orijentaciji i usponi na vrhove Mali i Veliki Vukan. Završnog dana u nedelju biće održano državno prvenstvo u trekingu i trejlu, izveden uspon na Ježevaca, pripadnici službe vodiča planinarske spasilačke službe demonstriraće svoje znanje i veštine. Tokom tri dana trajanja manifestacije biće upriličen i bogat kulturno-umetnički program, predstavljanje turističke ponude, domaće radinosti sa Homolja kao i promocija specijalizovane planinarske opreme.